kraljica sviju nas je predstava. Stoga je i logično da smo za sami kraj večeri čuvali upravo tu kategoriju kao krunu kreacije. A nagradu je dobila predstava Unterstadt. Žiri je bio častan, pošten i hrabar, usuđujem se reći, hvala vam. A predstava da kako pripada samo i isključivo prvo dramskom ansamblu Osječkog kazališta, dijelu opernog ansambla koji također sudjeluje u predstavi, izvrsnoj autorskoj ekipi koja je to sve napravila, isto i onima kojih se nikad ne vidi, a koji najviše rade, a to je tehnika Osječkog kazališta koja je, tvrdima, najbolja u Hrvatskoj. Sada bih želio samo pozdraviti sve stanovnike Unterstadta, Oberstadta, Retfale, Zelenog polja, Juga 2, Mačka mame, Senjaka i ostalih dijelova Osijeka. Nadam se da nas gledate, sutra smo u Osijeku pa ću to proslaviti. Hvala svima. A za koga smo sve ovo napravili? Za Osijek. Was ich mir denn wünschen sollte, eine schlimme oder gute Zeit. Wenn ich mir was wünschen dürfte, möchte ich etwas glücklich sein. Denn wenn ich gar zu glücklich wär, hätt ich Heimweh nach dem traurigen